Ukoliko ste vlasnik stambenog objekta, odnosno privatne kuće u Tuzli, ako imate građevinsku, odnosno upotrebnu dozvolu za objekat, ako možete dokazati da vam je prebivalište na području grada, a nemate fasadu i dobru stolariju na kući, grad Tuzla pomoći će vam u finansiranju radova. S druge strane, ako imate i dobru toplotnu izolaciju na kući, a prostor u kojem živite, zagrijavate korištenjem fosilnih goriva, grad Tuzla sufinansirat će nabavku toplotne pumpe. Sve ovo sa jednim ciljem, smanjenja aerozagađenja i broja dimnjaka u Tuzli. Pokrivamo 50% troškova za utopljavanje zgrade, a ne više od 5000 maraka po jednom objektu, odnosno pokrivamo 50% troškova uvođenja grijanja na dizač toplote, na toplotnu pumpu, a u ovaj trošak ulazi i obavezni energetski pregled. Dakle, vama će kad konkuršete u, u uslov biti završen energetski pregled, a taj energetski pregled će da vam kaže kakvu pumpu, koje snage treba da imate ili kakve zahvate treba da napravite na fasadi. Riječ je o odluci o sufinansiranju mjera aerozagađenja koji je danas usvojio kolegi i gradonačelnika i koja će se već na sljedećoj sjednici Gradskog vijeća naći pred vijećnicima. Primjer je ovo koji u praksi već imaju evropske zemlje, a koji bi trebao omogućiti građanima da utople svoje objekte, ali i fosilna goriva zamijene ekološki prihvatljivim pumpama koje rade na električnu energiju prema nekim našim informacijama za takav jedan objekat za zagrijavanje 100 metara kvadratnih površine račun mjesečni ne bi trebalo da bude veći od 100 maraka za električnu energiju, za dogrijavanje vodi u sistemu. Osim vlasnika individualnih stambenih objekata na ovaj javni poziv moći će se prijaviti i vlasnici poslovnih prostora u zonama toplifikacije u gradu Tuzla. Na sufinansiranje postavljanja fasada i nove stolarije imat će pravo svi koji ispunjavaju uslove, dok će pravo na sufinansiranje nabavke toplotne pumpe imati samo oni koji nemaju mogućnost priključenja na vrelovodnu mrežu centralnog grijanja Tuzla ali isto tako, paralelno dakle sa onim konceptom kod toplotni pumpi, i ti građani koji dobiju sredstva za utopljavanje objekta, u onom iznosu koji je naznačen u odluci, oni se također obavezuju slično kao kod pumpi da najkasnije u roku 24 mjeseca od utopljavanja objekta i finansiranja od strane grada nabavi toplinsku postanci i priključe se na, na mrežu. Za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja u individualnim stambenim i stambeno-poslovnim objektima na području Tuzle u budžetu je predviđeno 500.000 konvertibilnih maraka.